Ergela Celebija, Serbia, 13th of May 2023, Category A, Dressage, Milan Gakovic, Serbia.
mi je Milan Gaković završio svoj dresovni test, 3 testa, 3 zvezdice i time smo završili takmičenje u disciplini dresovne vožnje. Nakon što nam zapisniče donesu zapisnike i obračunamo rezultate, saopštićemo koji je bio najuspešniji u dresovnoj vožnji. Ono što nam